Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće, u znak podrške pretplatite se na kanal. Marijina poruka. Vidjet ćete znakove vremena. Gisela Cardia, Trevignano, Italija, 10. svibnja 2022. godine. Draga djeco, hvala vam što ste se u svom srcu odazvali na moj poziv. Vidim da su mnogi od vas zabrinuti za vremena koja dolaze, ali ja sam ovdje da vas utješim. Mislite da će svako zlo biti pobjeđeno i da ćete vi, moji borbeni vojnici, imati milosti i milosti. Vidjet ćete svojim očima, dotaknut ćete svojim vlastitim rukama sve milosti koje silaze od Boga na vas. Draga djeco, molite puno i na taj način ćete sa mnom biti svjedoci pobjede mog bezgrješnog srca. Molite za crkvu, molite za Japan i Kinu, da se boli koji uzrokuju mogu ublažiti. Djeco, pogledajte u nebo, tamo ćete vidjeti znakove vremena. Sada vas ostavljam sa svojim majčinskim blagoslovom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.